vozilo puno vode, prevrnuto i osobe koje su, nažalost, poginule. Kako se saznaje, u saobraćajnoj nesreći poginule su 3 osobe, 2 muškarca i 1 žena. Sve to dešavalo se oko 9 časova i 20 minuta. Kako prenose domaći mediji, stravična saobraćajna nesreća, nažalost, potresla je čitav region, a nesreća dešavala se u Novom Sadu. Ljudi koji su i upoznati sa čitavim ovim slučajem govorili su za domaće medije da su osobe krenule sa pecanja, ali nažalost desilo se i što se desilo. Kako se i nezvanično saznaje, a prenose domaći mediji, čovjek koji je i upravljao automobilom se vraćao sa pecanja i nažalost desila se jedna užasna i stravična saobraćajna nesreća. Snimci i fotografije koji kruže društvenim mrežama su zaista jako tužni, ali ujedno nas to i treba podstaći i naravno da nam otvori oči, da budemo uvijek oprezni, da ne vozimo brzo i da pratimo znakove, jer nekada nepažnja može mnogo toga da prouzrokuje. Građani koji su se našli tu na licu mjesta su i primijetili da zaista se nešto užasno dešava, pa su tako i brže bolje obavijestili policiju koja je munjevitom brzinom stigla na lice mjesto, ali nije samo policija stigla tu. Stigla je i ekipa hitne pomoći, ali nažalost javljeno je da ima 3 mrtvih. Jedna velika tuga, velika bol i sigurno jedna velika tragedija ovoga puta ostavila je javnost bez teksta. Molim vas, budite oprezni, otvorite oči i nemojte nikada voziti brže nego što je i predviđeno, jer to uvijek skoro dovede do i užasnih posljedica. U kanalu automobil je pronađen. Bio je natopljen vodom, a jedna užasna nesreća dešavala se u Novom Sadu. Da li ste vi čuli za isto? Ukoliko jeste, ostavite mi komentar sa poštovanjem, naravno.